Poštovani gledaoci, počinju vesti na programu radiotelevizije Stara Pazova. Na osnovu nalaza unutrašnje kontrole, policija proverava poslovanje EPS snabdevanja u prethodnom periodu, saznaje Tanjug. Prema pisanju lista Blic, Elektroprivreda Srbije opljačkana je za više desetina miliona evra, zbog čega je VD direktor EPS-a Milorad Grčić smenio više od 15 rukovodilaca EPS snabdevanja, a na pomolu su i krivični postupci. Zbog navodnih malverzacija, EPS je već izgubio 1500 mernih mesta. Procenjuje se da bi šteta mogla da bude i do 10 miliona evra. EPS stresu smene zbog trgovine strujom, zbog koje je preduzeće izgubilo oko 300 velikih potrošača. Pripadnici Uprave granične policije i Ministarstva unutrašnjih poslova u Sremskoj Mitrovici su uhapsili 44-godišnjeg SH zbog postojanja osnova sumnje da izvršio krivično delo nedozvoljen prelazak državne granice i krijumčarenje ljudi. Prilikom pregleda njegovog Mercedesa na graničnom prelazu Sremska Rača na izlazu iz Srbije, policija je otkrila 5 turskih državljana kojima je prethodno uručen otkaz boravka na teritoriji Republike Srbije. Po nalogu nadležnog tužioca osumnjičenom je određeno zadržavanje do 48 časova, nakon čega će uz krivičnu prijavu biti doveden na saslušanje u osnovno javno tužilaštvo u Sremskoj Mitrovici. U klubu poslanika u Beogradu zamenik predsjednika opštine Stara Pazova Milan Beara potpisao je ugovor sa Komesarijatom za izbeglice i migracije Republike Srbije i jedinicom za upravljanje projektima u cilju rešavanja stambenog pitanja izbegličkih porodica iz Bosne i Hercegovine i Hrvatske koje nisu trajno obuhvaćene u ranije preduzetim merama lokalne samouprave, a žive na teritoriji opštine Stara Pazova. Novo potpisanim ugovorom nastavlja se praktična primjena regionalnog stambenog programa za izbegla lica, kroz koji je do sada u opštini Stara Pazova rešeno pitanje stanovanja za više od 50 porodica u pomenutom statusu. Novim ugovorom, kojim je za opštinu Stara Pazova opredeljeno 270.000 evra, bit će obuhvaćena nabavka građevinskog materijala pojedinačno u vrednosti od 4.500 do 9.000 evra, naglašava zamenik predsjednika opštine Milan Beara. Prema Bearinim rečima, očekuje se da će u zavisnosti od procenjenog stanja na terenu biti konačno rešen problem stanovanja za dodatnih 30 ili više od 30 porodica u opštini, što će biti sprovedeno kroz zvaničan konkurs opštine i zakonom predviđenom komisijskom procedurom. Komesar za izbeglice i migracije Vladimir Cucić istakao je važnost spremnosti i efikasnosti lokalnih samouprava da program sprovedu na potpisivanju ugovora sa 53 lokalne samouprave. Regionalni stambeni program je zajednički višegodišnji program Republike Srbije, Bosne i Hercegovine, Crne Gore i Republike Hrvatske, koji ima za cilj da obezbedi trajna stambena rešenja za oko 27.000 najugroženijih izbegličkih porodica, odnosno za oko 74.000 ljudi u regionu. Pravoslavni vernici danas započinju Božićni post koji će trajati 40 dana i kojim se pripremaju za najradosniji hrišćanski praznik rođenje Isusa Hrista, odnosno Božić. Božićni post trajaće do 7. januara 2017. godine. Pravoslavni hrišćani svojom slobodnom voljom odlučuju da li će ostvariti podvig čija je svrha pročišćenje duše i tela koji se postiže uzdržavanjem od određene mrsne hrane, loših misli i loših dela. Prema hrišćanskom učenju, Božićni post je uveden po uzoru na Isusa Hrista koji je 10 dana proveo u pustinji u postu i molitvi. Odluka da ovaj post traje 40 dana doneta je na Svehrišćanskom saboru 1166. godine, na kojem je ustanovljena i mogućnost takozvanog malog posta od samo 7 dana, koji primenjuju oni hrišćani koji iz bilo kog razloga, na primjer zdravstvenog, nisu u mogućnosti da potpuno poštuju svih 40 dana. Strogo se posti na vodi samo sredom i petkom, dok je ponedeljkom, utorkom i četvrtkom dozvoljeno koristiti ulje i vino, a subotom i nedeljom i ribu. Najstroži post je 6. januara, kada su pravi vernici toga dana sve do večere samo na vodi. Dan nakon povratka iz Sankt Petersburga, gde je svirao sa filharmonijom magistar kontrabasa Ljubinko Lazić iz Vojke, je sa svojim učenicima u subotu održao koncert u Staroj Pazovi. Hol pozorišne sale je bio ispunjen do posljednjeg mesta, jer nisu došli samo roditelji čija su deca nastupala, već i poklonici kvalitetne muzike. Predstavili su se polaznici muzičke škole od najmlađih do najstarijih sa klasičnim, ali i popularnim kompozicijama, jer kako je naglasio osnivač škole Ljubinko Lazić, cilj ovih javnih nastupa nije samo da se publika zabavi, već i da se edukuje u muzičkom pravcu. Krajem decembra u najavi je sljedeći koncert.
Kulturno-umetničko društvo Slavko Gajin iz Vojke u subotu organizovalo celovečernji koncert dečijih i pevačkih grupa sa gostima. U programu su nastupili najmlađi igrači, ali i mladi orkestar koji je osnovan pre godinu dana i koji uči da svira tradicionalnu muziku, dok su se sa izvornim pesmama iz krajeva koja nose u svom nazivu predstavili ženska pevačka grupa Sremice i muške pevačke grupe Fočaci i Perućićani. Kao gosti nastupili su pevačka grupa Seferini iz Renjanina sa banatskim pesmama i dečje folklorne grupe iz Česterega i Bašaida. Bio je to peti koncert u okviru celogodišnjih programa u godini u kojoj Vojka obeležava šest vekova postojanja, a za nedelju dana izvođački ansambl Vojačkog društva sprema šesti koncert simbolično u trajanju od 100 minuta. Vesti sporta. Fudbalski klub Radnički iz Nove Pazove uz prisustvo bivših igrača, trenera, članova rukovodstva i velikog broja gostiju svečano je obeležio jubilej 70 godina postojanja i rada. Svečanost je bila i prilika da se zaslužnim članovima uruče plakete i zahvalnice. Među dobitnicima plakete je opština Stara Pazova, a predsedniku Đorđu Radinoviću priznanje je uručio Željko Mađarević, predsednik Radničkog. Pored plaketa dodeljen je i veliki broj zahvalnica zaslužnim članovima i prijateljima kluba. U ime Fudbalskog saveza Vojvodine, Sremskog fudbalskog saveza i opštinskog fudbalskog saveza Stara Pazova, predstavnici ovih organizacija dodelili su plakete Radničkog za dugogodišnju uspešnu saradnju i doprinos razvoju fudbala. Fudbaleri Omladinca iz Novih Banovaca i Hajduka 1925 Podunavca iz Belegiša od klubova iz Staropazovačke opštine igraće u polufinalu Kupa Srema. U četvrtfinalu Omladinac je pobedio kao gost Kupinovo sa 5-1, a ekipa iz Belegiša je savladala Sloven u Rumi sa 3-1. Pored ove dve ekipe u polufinalu će igrati i Radnički iz Šida koji je kod kuće pobedio LSK iz Laćarka sa 4-0, a još ranije Železničar je u Inđiji savladao Radnički iz Nove Pazove sa 2-1. Utakmice polufinala će se igrati na proleće sljedeće godine. U sedmom kolu Superlige odbojkašice Jedinstva pobedile su u Staroj Pazovi Futog sa 3-0 u setovima i sa 16 bodova sačuvale mesto u vrhu tabele. Odbojkaši Jedinstva i Stare Pazove poraženi su u sedmom kolu Superlige u Kleku od ekipe Klek Srbija Šume sa 3-1 i sa 4 boda nalaze se na 9. mestu na tabeli. Odbojkašice Omladinca iz Novih Banovaca u sedmom kolu Prve lige izgubile su u Gornjem Milanovcu od Takovo Zvezda Helios sa 3-1. Košarkaši Dunava i Stari Banovaca pobedili su u Staroj Pazovi u osmom kolu Košarkaške lige Srbije OKK Beograd sa 74-73. Nakon ove utakmice Dunav ima 13 bodova i nalazi se na 5. mestu. U narednom kolu Dunav će igrati u Kruševcu protiv ekipe Napredak Rubin. Vreme će sutra biti sunčano, ali i veoma hladno, tokom jutra sa mrazom. Duvaće umeren do pojačan severni i severozapadni vetar. Minimalna temperatura -4, a najviša dnevna 2 stepena Celzijusa. Bile su ovo vesti na programu radiotelevizije Stara Pazova. Hvala vam na pažnji. Ostanite uz naš program. Doviđenje.